U izuzetno važnoj utakmici u borbi za opstanak u Super B ligi sa Slogom iz Petrovca na Mlavi, rukometašice Pirota pružile su najslabiju partiju u sezoni i poražene su ubedljivo 37-31, poluvreme 21-15. Ništa nije bilo dobro u igri našeg tima. Izabranice Nine Tošić promašivale su zicere, slabo su se branile, nedostalo je želje i borbenosti. Gošće su sasvim zasluženo osvojile bodove u Halikeji, briljirala je Vanja Đorđević, postigla je čak 15 golova i proglašena je igračicom utakmice. Pre svega bi čestitala svojim saigračicama na odličnoj igri i čestitala bi ekipi Pirota na fer i korektnoj igri. Kao što ste videli, od samog početka utakmice je bila na našoj strani, držali smo to pod kontrolom. Ekipa Pirota je jako perspektivna i mlada ekipa. Želim im stvarno puno sreće u daljem takmičenju. Oni isto kao i mi bore se za opstanak. Nama ova dva boda mnogo znači, malo smo se odvojili, nadamo se da ćemo ostati u bitvi bez problema. Kod Pirota najefikasnije sa 9 golova bila je Danijela Kričak, Simona Tančić je postigla 7, a Selena Tančić 5 golova. Trener Nina Tošić slaže se sa ocenom da je ovo bila najslabija partija naše ekipe u ovoj sezoni. Imamo ideju u napadu, ali jako šuplja odbrana, slabi golmani, nijedna odbrana sa golmanskih pozicija koja bi podigla u trenutku ekipu. Probali smo sve i flastere i pressing da se malo trgnemo, da se vratimo, ali eto, nismo uspeli. Mislim da su danas odigrale najgoru partiju. Čak je bilo i u Vrbasu bolje posle 6,5 sati puta, ali to je sport, to je izazov da se borite do kraja, ima još dosta, ja se nadam najboljem. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot gostuje u Kruševcu gde se sastaje s ekipom Napredak 12.